Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu uhapsili su SM, rođenog 1987. godine iz Valjeva, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. Sumnja se da je on u porodičnoj kući tukao svoje roditelje, nožem ubo oca i lakše ga povredio. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Valjevu. Sudija za prethodni postupak mu je na predlog tužioca odredio pritvor do 30 dana.